Zelena žaba se razlikuje od zelenih biljaka po tome što je autotrof, miksotrof, heterotrof, saprotrof. Tačan odgovor – heterotrof. Prema tipu ishrane postoje 4 tipa organizama. Prvi su autotrofi, odnosno organizmi koji posjeduju sposobnost produkcije organske materije, odnosno da samostalno stvaraju hranu, ali ne kuvanjem, već oni u svom organizmu, tačnije u svojim ćelijama, posjeduju hloroplaste u kojima se nalaze pigmenti hlorofili koji im daju zelenu boju. Hlorofili uz pomoć sunčeve energije, kroz proces nazvan fotosinteza, sintetišu organske materije. Organizmi koji imaju ovu sposobnost jesu biljke, alge i neke bakterije. Za razliku od njih, heterotrofi koriste gotovu organsku materiju, dakle hranu koju su stvorili autotrofi. Takvi organizmi su sve životinje, protozoe, gljive i bakterije. Treća grupa su miksotrofi, odnosno organizmi koji posjeduju sposobnost autotrofije, odnosno da sami sintetišu sebi hranu, ali češće prelaze na heterotrofan način ishrane, znači koriste gotovu organsku materiju. U takve organizme spada biljka mesožderka i neke alge. Četvrta i posljednja grupa su saprotrofni organizmi, odnosno organizmi koji koriste gotovu, ali neživu, odnosno uginulu organsku materiju koja može biti biljnog ili životinjskog porekla. U te organizme spadaju gljive, bakterije i paraziti. Dakle, zelena žaba je organizam koji je heterotrof i ne posjeduje sposobnost vršenja fotosinteze jer nema potrebne komponente za ovaj proces, stoga je tačan odgovor pod V, heterotrof.